U 26. kolu Mozart Bet prve lige Srbije Metalac je u subotu na gostujućem terenu pobedio ekipu Indija rezultatom 1-0. U 18. kolu Srpske lige Zapad futboleri Takova su u subotu na domaćem terenu izgubili sa 2-1 od lidera na tabeli ekipe Borac 1926 iz Čačka. Odbojkaši Takova su u subotu u okviru 22. kola Superlige Srbije na domaćem terenu izgubili od ekipe Spartak i Subotice rezultatom 3-0. U 20. kolu Prve Lige Srbije odbojkašice Takovo Zvezda Helio su u nedelju na gostujućem terenu izgubile sa 3-0 od lidera na tabeli ekipe Jedinstvo iz Užica. U 11. kolu Prve Lige Zapada rukometašice Metalac AD su u petak izgubile u gostima od ekipe Loznica Grad rezultatom 40-20. Metalac Colorado je u 19. kolu treće futsal Lige Zapad u petak na domaćem terenu pobedio ekipu Bajna Bašta rezultatom 6-1. U subotu i nedelju je odigrano 18. kolo Moravičke okružne Lige. Slatina Ozrem 1-2, Lugovi Devići 2-3, Morava Jedinstvo 3-2, Prilike Spartak 0-4, Jedinstvo Prijevor 1-1, Zadrugar Mladost 4-2, Kejs Loga 2-2, Ozremica Rudar 1-5. U subotu i nedelju odigrano je 14. kolo opštinske lige Gornji Milanova, cevo i rezultata, Velereč 94, Majdan 6-1, Takovski ustanak Brezak 1-4, Napredak Šumadija 3-3, Backovac United Šilopaj 8-3, Donja Vrbava Jablanica 7-2. Odložena utakmica 14. kola Šumadija Velreč 94 odigraće se 27. marta. Početak meča zakazan je za 14.30 minuta. U ovom kolu slobodne su bile ekipe Omladinac i Semetraš.